Nakon što poslodavac nije ispunio posljednje u nizu obećanja i do srijede isplatio zaostale plate, svi radnici u novim tekstilnim pogonima u Bileći jutro su stupili u štrajk. Polovina zaposlenih koji se vode u firmi Imex International primili su dio januarske plate, dok radnici vladine firme Nikola Tesla nisu primili platu od nove godine. Prilikom ranijeg pokušaja organizovanja protesta i osnivanja sindikalne organizacije, jedan radnik koji je sumnjičen kao organizator dobio je otkaz, pa niko od radnika danas nije smio javno da govori o problemima, jer im je direktorica zaprijetila da će dobiti radnu knjižicu i ostati bez posla. Nedavno su štrajk organizovale i tekstilne radnice koje za Imex International rade u bivšim pogonima Trebinskog Novoteksa, a direktorica Milena Janković nije žela da komentariše dešavanja u svom preduzeću i kaže šta je uzrok učestalih problema neizmirivanja obaveza i protesta radnika. Načelnik opštine Bileća Miljan Aleksić nalazi se na službenom putu i rekao nam je da preduzeće Imex International još nije vratilo 200.000 maraka beskamatne pozajmice koje je dobilo iz budžeta opštine. Vladino preduzeće Nikola Tesla još nije izmirilo ni dugovanja prema firmama koji su radile rekonstrukciju i opremanje novih tekstilnih pogona u Bileći, pa je krajnje vrijeme da neko iz vlade posjeti Hercegovinu i vidi šta se dešava u pogonima koje su premijerka i predsjednik Dodik pompezno otvorili u maju prošle godine. Zbog prijetnji otkazom niko od radnika nije smio stati pred kamere, a i direktorica Milena Janković prekinula nam je kratak telefonski razgovor riječima kako radio, tako vam Bog pomogao i nije želila komentarisati današnji štrajk i obustavu rada. Očito je da se nakon političara i pojedini hercegovački privrednici naprasno produhovili, misleći da kulučenjem sirotinje čine bogougodna djela. Nažalost, već sada je jasno da je Nikola Tesla neuspješan projekat i da su nedostojni političari i vlastodržci osramotili ime velikog srpskog naučnika. Iz Bileće za Dnevnik BN televizije, Nebojša Vukanović.